Sara Jandrić i Goran Gašparovski su na ovogodišnjem međunarodnom festivalu i takmičenju konobara, kuvara i barmena osvojili medalju u kategoriji za najbolju uslugu prema gostu. U disciplini takmičenja restorana u usluživanju, osim njih, takmičilo se još 11 timova koji čine profesionalni kuvari i konobari. Pa je, kako kažu, konkurencija bila dosta jaka. Radili su meni sa 4 ganga, a žiri koji je bio sastavljen od vrhunskih evropskih kuvara prepoznao je njihov potencijal. Pre svega mi smo uspeli da postignemo što smo planirali, to je da pokažemo šta mi umemo i kako to radimo. Isto tako edukovali su se na neki novi način i nadamo se nekoj budućoj saradnji sa inostranstvom. Ivan Privizar, također student druge godine na Departmanu za hotelijerstvo, osvojio je zlatnu medalju u takmičenju barmena u kategoriji za pripremanje klasičnog koktela. Osim njega, u ovoj disciplini učestvovalo je još 18 barmena iz Hrvatske, Slovenije, Srbije i Crne Gore. Dobio sam nagradu za najbolji utisak. Ta nagrada mi je puno značila zato što je ovo bilo neko moje prvo veliko takmičenje, tako da neki poseban osjećaj. Na fakultetu kažu da su ove nagrade i njima veoma značajne jer predstavljaju potvrdu da dobro rade svoj posao. Također, kako kažu, trude se da studentima osim teorijskog pruže što više praktičnih znanja, da ih svake godine šalju na treninge, edukacije i takmičenja, kako bi stekli iskustvo i da bi kada izađu sa fakulteta mogli da stanu rame uz rame sa vrhunskim profesionalcima. Ovo je bilo jedno takmičenje gdje smo se mogli oprobati sa profesionalcima, s obzirom da se takmičilo 12 restorana, hotela i restorana, pre svega sa Hrvatskog primorja. Znači nije mala stvar kada oni osvoje neku nagradu među profesionalcima. Takmičenje je trajalo 4 dana, a troškove studenata finansirao je fakultet. Osim takmičarskog dela organizovane su i brojne edukacije, gde su studenti imali priliku da nauče nešto novo i upoznaju kolege iz regiona, sa kojima su razmenjivali svoja iskustva. Nadaju se da će ovo takmičenje postati tradicionalno i da će sljedeće godine doneti još neku medalju.